Ja sam Ajla Ali Hodžić, u nastavku Minut vijesti. BH Mljekari po svemu sudeći dobit će zeleno svjetlo za izvoz mlijeka i mliječnih proizvoda na tržište Evropske unije. Prema nezvaničnim informacijama pregledane su sve mljekare i farme, te nisu pronađene ozbiljnije zamjerke. Zvanični rezultati kontrola koje je radila inspekcija iz Dublina bit će objavljeni danas. U predsjedništvu je održan sastanak Izetbegovića, Lagumđije i Radončića sa predstavnicima udruženja preživjelih i porodica žrtava genocida u Srebrenici. Tema je bila zahtjev srbijanskog Interpola o provjeri 5 osoba, među kojima i ratni komandant Naser Orić, a radi raspisivanja međunarodne potjernice zbog ratnog zločina protiv civila. Sa sastanka je poručeno da se neće dopustiti izručenje niti Orića, niti bilo kojeg drugog državljanina Bosne i Hercegovine, niti će biti dopušteno da se izjednače zločinac i žrtva. Lagumđe je poručio da je reciprocitet jedini odgovor, to jest da ukoliko Srbija bude hapsila BH državljane, i Bosna i Hercegovina će početi hapsiti srbijanske državljane. Izetbegović je najavio i upućivanje protestne note Srbiji. U ponovljenom postupku Nikoli Andrunu, osuđenom za ratne zločine, izrečena je nova drugostepena presuda i kazna od 14 godina zatvora. Ova kazna u skladu je sa krivičnim zakonom bivše Jugoslavije, međutim odbrana najavljuje podnošenje nove apelacije Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Potpredsjednik federacije Mirsad Kebo povukao je raniju saglasnost za imenovanje Šahbaza Džihanovića za sudiju Ustavnog suda federacije, te na taj način deblokirao proces imenovanja sudija u Ustavni sud federacije. Bile su to Minut vijesti.